Shodno dvokomponentnoj strukturi čovjeka, on je izložen dvijema vrstama bolesti. Tjelesnim, materijalnim i duhovnim, razumskim. Kada čujemo da je nekome uspostavljena dijagnoza atrofije, bruceloze, glaukoma, meningitisa, hepatitisa, gastritisa i slično, bude nam žao tog insana, makar i ne znali šta to baš znači. Obično kažemo da Allah sačuva i zakloni gluho i daleko bilo. S druge strane, kada nam za nekog kažu da ima simptome kufra, širka, dalala, ili da mu je već uspostavljena dijagnoza ogovaranja, licemjerstva, pretvaranja, obično kažemo nije sam, to i ne smatramo bolešću. Riječ je Allahova poslanika, alejhi selam, da Allah nije stvorio ni jednu bolest, a da za nju nije dao i lijek. Ulijevaju samopouzdanje, motivaciju bolesnima, ali ih i obavezuju da traže lijeka. Tjelesne bolesti liječimo u različitim bolnicama, medicinskim ustanovama i centrima, dok lijeka za bolesti iz duhovne sfere tražimo u knjizi koja je uputa, lijek i milost vjernicima, Kur'anu časnom. Doktori uspostave dijagnozu, propišu određeni lijek i daju način njegove upotrebe. Za dijagnoze i lijekove i način njihove upotrebe iz Božije apoteke nalazimo u praksi Božijeg poslanika Muhammeda, alejhi selam. Tjelesne bolesti liječi se na ovom svijetu ili završavaju našom smrti. Nećemo biti proživljeni sa tim bolestima. Bolesti iz duhovne sfere ne prekidaju se smrću. Stoga je njihovo liječenje bolje na ovom svijetu nego na onom. Želimo li u džennet, moramo se izliječiti, jer u džennetu nema bolesnih ljudi. Džehennem je jedina bolnica na onom svijetu koja sve bolesti liječi istim lijekom. Razlika je samo u dozi. Allahov poslanik Muhammed, alejhi selam, je učio: Allahu podari zdravlje mom tijelu, Allahu podari zdravlje mom sluhu, Allahu podari zdravlje mom vidu. Nema Boga osim tebe. Učimo i mi. Višestruke su koristi materijalnih bolesti. Opraštanje grijeha i primanje dove bolesniku, sevapi za učinjena djela prije bolesti. Posjeta bolesniku poredi se sa posjetom Allahu uzvišenom i tako dalje. Bolesti iz sfere duhovnosti proizvode korupciju, mito, rasizam, kršenje ljudskih prava, što rezultira stanjem u kojem se danas nalazimo. Zato u vremenu kušnje preispitajmo sebe, strah od korone zamijenimo strahom od uzvišenog Allaha, put prema ozdravljenju započnimo učenjem bar jednog salavata dnevno. Nit nas šta košta, nit nam traži kakvog zahmeta, a korist je velika. Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.